Poštovani gledalci radio televizije Gradiška, dobroveče i srdačan pozdrav iz arene. Pred nama je posljednja utakmica 22. kola, odnosno posljednjeg kola 22. po redu za sezonu 22-23 u MTEL prvoj rukometnoj ligi Republike Srpske. Gledat ćemo duel dvije kozare u najavi krajiški komšijski derbi i derbi svakako ovog posljednjeg kola između dvije kozare. Domaćin je naravno ova Gradiška, a gosti su iz Kozarske Dubice. Upravo je počeo susret na samom početku, da saopštimo i sastave za domaćina. Broj 1 Luka Andžić, 2 Aleksandar Gvozden, 3 Stefan Stančić, 4 Nikola Vojnović, 5 Damjan Lekić, 6 je Đorđe Đurić, 8 Jovan Janković, 9 Saša Gogić, broj 10 kapiten Marko Petošević, 11 Aleksa Bjelajac, 13 Željko Todorović. Nema pogotka za Bjelajca. Broj 18, dakle Ognjen Bjelajac, 28 Srđan Savić i 99 Saša Kovačević, koji ništa nije mogao u ovom napadu Dubičana. Prvi gol Miloš Biga. Kod gostiju Lazar Šarenac sa brojem 1 je na golu, već smo mu upisali prvu odbranu. Broj 5 Daniel Bižić, 6 Dario Đenadija, 9 Miloš Biga. Evo druge odbrane za golmana iz Kozarske Dubice. No, evo i prvog pogotka Đorđe Đurić. Đenadija broj 6, dakle 9 Miloš Biga, jedini strjelac. Kakva intervencija za Sašu Kovačevića. Broj 10 kod gostiju Aleksej Petković, 13 Daniel Stijović, 16 Aleksa Došenović, 23 Filip Toljević, 44 Danilo Arsenić i broj 81 je Matija Mitrović. Novi gol sa krila, sada Arsenić pogađa. 2-1 za Dubičane, koje sa klupe predvodi Danko Pralica, trener domaćih naravno Nikola Stepanović. I danas vjerovatno jedan od najboljih sudijskih dvojaca u Bosni i Hercegovini. Vesna Balvan i Tatjana Praštalo će dijeliti pravdu. Ovaj sudijski par je mnogo iskusan, mnogo utakmica i na evropskom i na svjetskom nivou. Lijepo je sada prošao Stančić i pored prekršaja, i ovo je bilo povlačenje.
prvo isključenje na utakmici. Sa brojem 6 Dženadija je zaradio prvo isključenje. 2-2 trenutni rezultat, u toku je treći minut utakmice. Dubičani sa igračem manje i praznog gola. Nema ovdje faula, ide to preko gola i posjed lopte za domaćina Kozara u prvom napadu sa igračem više. Delegat utakmice je Milan Kuprešanin. Poslednjih 60 minuta za ovu sezonu što se tiče rukometa u Gradiškoj areni, Kozara može biti zadovoljna sa pogotovo drugim dijelom ove sezone. Petošević, opet je to pročitao Šarenac, došao do treće intervencije, ne koristi Kozara igrača više. I ovo je vrlo lijepo uradio Filip Toljević, iz zaista teške situacije uspio je pogoditi. Dubičani su na drugom mjestu, tu će vjerovatno i ostati. Nije vjerovatno, nego sasvim sigurno, jer imaju 32 boda, 5 manje od Banjalučke Mladosti, koja je novi šampion prve lige Republike Srpske, ali imaju i 4 boda više od Dervente i Kotor Varoša, koji su na trećem i četvrtom mjestu. Novi pokušaj sa krila, prolazi Đurić još jednom, drugi njegov gol. Kozara iz Kozarske Dubice svakako može biti zadovoljna sa ovom sezonom. Borili su se do samog kraja za plasman u Premier ligu i u samom su vrhu prve lige. Na kraju drugi će proći kroz cilje, nedovoljno za plasman u viši rang, međutim ovo je tim sačinjen od mnogo kvalitetnih mladih igrača. Kovačević, druga odbrana. I znamo svi da je škola rukometa iz Kozarske Dubice jedna od najkvalitetnijih, ne u Republici Srpskoj, nego i u BiH. Jovan Janković sada postiže gol broj 4 za Kozaru, tačno 5 minuta igre u prvom poluvremenu. Opet gosti pokušavaju sa krila, ovo će biti sedmerac, odbrana iz prostora, tu je Gvozden napravio grešku. Što se tiče Gradišćana, za njih 9. pozicija, mogu se u ovom posljednjem kolu domoći i 8. mjesta. Dženadija postiže prvi gol, izjednačenje 4-4, Kozara na 9. poziciji sa 17 bodova, bod manje od Slavije, koja u ovom kolu dočekuje drugi tim Banjalučkog Borca i teško je zaočekivati da Slavija tu neće upisati pobjedu, stoga možemo reći najvjerovatnije će Gradišćani ovu sezonu završiti na 9. mjestu. E sad vidjet ćemo da li 17 ili 19 bodova. Odlična akcija, pogodak za Aleksu Bjelajca, još jednog mladog i talentovanog rukometaša iz Gradiške. Izašao je Janković, ovo će biti isključenje. Odmah se vidjelo, povlačenje Bjelajca. Domaćin će sada imati igrača manje. Petković. Dženadija. I novi pogodak za Dubicu. Stijović je pogodio, novo izjednačenje, Kozara ima igrača manje i gol je prazan, tako da igraće se 6-6 u ovom napadu. Petošević, Savić, Stančić,
Savić uspio je povoditi. Savić iz izuzetno teške, gotovo nemoguće pozicije. Brzi centar Dubičana i odmah pogodak na drugoj strani. Arsenić je to vrlo brzo završio, 6-6. Mladi poletni rukometaši iz Kozarske Dubice. Vidjeli ste kako su odmah ovdje za par sekundi riješili ovaj napad sa igračem. Više nije se stigla ni posložiti odbrana Kozare, koja sada, odnosno, nisu se stigli posložiti igrači Kozare, koji sada napadaju opet sa igračem manje, još 30 sekundi. Savić. Savić napravio je grešku u koracima. Jedan korak viška za Savića. Odmah na drugoj strani, sada sa krila. Novi pogodak Danilo Arsenić. Treći njegov gol. U ovom kolu posljednjem, danas još ranije nešto su krenuli Bjeljina i Višegrad, a sutra se završava sa još tri utakmice. Danas također na programu i meč Slavija Borac, sutra Kotor Varoš Mladost, Glasinac Derventa i u Prnjavoru Sloga Drina. Petošević. Savić. Savić, odličan blok. I na kraju lopta za Dubičane. Idu u brzu realizaciju ovog napada. Sve je izgledalo sjajno. I na kraju Filip Toljević. I njegov gol. Na kraju Banja Luška Mladost je osvojila titulu sa samo jednim porazom i to u prvom kolu. Prosto zvuči nevjerovatan učinak Banja Lučana u nastavku sezone. Nakon tog premijernog prvog kola nisu upisali ni jedan poraz. Evo, malte ne do kraja sezone. Vidjet ćemo kako će završiti ovo 22. kolo. 37 bodova. Janković se vratio, Dubičani su drugi sa 32, Derventa, Kotor Varoš po 28, Bjeljina i Višegrad imaju po 24. Odlična intervencija, Lazar Šarenac. 4 odbrane za jedinicu iz Kozarske Dubice, 2 majestralne odbrane na samom početku. 10 minuta igre u prvom poluvremenu. Stijović, pa Petković. Izlazi Toljević sa pozicije pivota. Petković, ide pas na krilo i na kraju je promašio ovo. Arsenić, ništa od njegovog četvrtog pogotka. Nešto uži roster, danas ima Danko Pralica. Samo 2 igrača u rezervi i golmana. Rasterećeno su naravno ušli u ovo posljednje kolo i jedni i drugi. Bjelajac, Đurić, Stančić od bloka, nova odbrana za Šarenca i nova kontra. Međutim, promašio je ovaj zicer Mateja Mitrović. Stativa je spasila gol Saše Kovačevića i dalje domaći 2 gola za ostatka. Počeo je i 12. minut utakmice. Petošević na poziciji srednjeg beka, desno Stančić, lijevo Bjelajac, krila Đurić Janković, Gvozden tamo na poziciji pivota. Dobra je ovo akcija bila, ali čita još jednom Šarenac. Janković ne koristi ovaj odličan ugao sa pozicije lijevog krila. Petković, opet Dubičani idu u brzu realizaciju, međutim malo su agresivnije sada ušli u ovu odbranu igrači Gradiške Kozare i zaustavili ovaj prvi nalet, što je vrlo bitno. Novi pogodak za tim iz Kozarske Dubice postiže Daniel Stijović, njegov drugi.
Petošević, Stančić, Gvozden, Jelajac, ide brzo lopta u ovom napadu, ali odlična obrana Dubi, kakav paza Đurića i nova odbrana, Lazar Šarenac. Sedma intervencija za golmana iz Kozarske Dubice za nepunih 13 minuta. Bravo za Šarenca. Šteta za onaj lucidan pas od maločas, međutim izuzetno je raspoložen golman Dubičana. Mitrović, Stijović, pa Petković tu na poziciji srednjeg i desnog beka. Stijović, Kovačević brani, no ne pišemo ovu odbranu jer su se oglasile Balvan i Praštalo, novi deveterac. I nova odbrana za Kovačevića, međutim nisu oprezni u odbrani domaći, imaće Dubičani novi posjed, imaju i plus 3 u ovim trenucima. Mitrović, autoput, nikoga tu nema, ljuti se Gvozden, nisu se dobro posložili. Stijević, kapiten Dubičana, postiže treći gol. Timeout traži trener Kozare Nikola Stepanović. Završen minut odbora kojeg je tražio trener domaćeg tima Nikola Stepanović na isteku 14. minuta. Minus 4 ima njegov tim. Vidjet ćemo šta su probali posložiti u ovih 60 sekundi odmora. Savić. Savić. Stančić. Ne može proći ovaj pas Stančića, ide Dubičani u kontru, ne stiže do lopte Mitrović. Kasni sada Mitrović sa vraćanjem u odbranu, mogu li to domaći iskoristiti? Ipak ne mogu. Stančić, Savić, Savić ide do kraja, Srđan Savić postiže drugi gol, brzi centar Dubičana. Savić sada malo kasni u odbranu, Petković, će li odmah napasti? Petković hoće. Dobro povlačenje Bjelajca, ne kao maločas kada je zaradio 2 minuta. Mitrović, Đenadija ide do kraja. Ipak Daniel Stijović je postigao četvrti gol. I vraća tih 4 razlike na stranu gostiju iz Kozarske Dubice. U sljedeći odmor što se tiče rukometa, tokom ljeta ostaje tu dosta prostora da se spremi gradiški tim za narednu sezonu u prvoj ligi. Što je najvažnije, Gradiška će ponovo gledati prvoligaški rukomet i sljedeće sezone. Kozara je prošle godine, odnosno u prošloj sezoni, bila i jesenji prvak.
ove godine 9. ili 8. mjesto, po svemu sudeći na kraju će biti vjerovatno 9. pozicija. Nova greška Savića, nije bilo najbolje dodavanje, kontra je na drugoj strani i odmah to kažnjavaju Dubičani. Mateja Mitrović postiže svoj prvi gol. Ovo je treći sraz dvije Kozare u ovoj sezoni. Prije toga u Kupu Republike Srpske odigrali su ove godine 25. februara. Ovdje u Gradišci Kozara poražena od Dubičana rezultatom 31-27. A mnogo uzbudljivije je bilo u jesenjem dijelu sezone. Stančić ne može proći, Šarenac uz pomoć bloka dolazi do osme odbrane. Mnogo interesantnije je bilo pred kraj prošle godine, 12. decembra, kada su se sastali u Kozarskoj Dubici. Na kraju domaćin slavio 36-34 u okviru 11. kola prve lige za ovu sezonu. Mitrović, pas ka pivotu, bit će sedmerac. Drugi sedmerac za ekipu iz Kozarske Dubice. Đenadija će izvesti sedmerac, promjena na golu, probaće Luka Andžić odbraniti ovaj sedmerac. Međutim, Đenadija dolazi do drugog gola. Kada se vratimo u još jednu sezonu ranije, 21-22, u jednoj rukometnoj drami Kozara iz Gradiške je savladala Dubičane u ovoj dvorani 24-23, a u prošloj sezoni u okviru drugog kola Dubičani su bili uvjerljivi i sa 10 razlike savladali tim iz Gradiške 37-27. Ušao je Todorović na poziciju pivota. Velikih plus 6 ima Kozara iz Kozarske Dubice. Može Govozden i dobar izbor šuta za Aleksandra Gvozdena. Odlični Šarenac, ovdje nije imao šanse. Brani Kovačević, no na kraju bit će isključenje za Srđana Savića. Zbog prekršaja koji je prethodio ovom pokušaju Arsenića sa pozicije lijevog krila. Tako je, ipak ćemo upisati Kovačević u četvrtu odbranu, a Savić mora na odmor, na hlađenje 2 minuta. Kozara je na minus 5. I sa igračem manje. Ulazi Nikola Vojnović, probaće opet, naravno, bez golmana Nikola Stepanović u ovom napadu. Janković, ne može proći loptak tamo ka Todoroviću na poziciji pivota, vraća se i Gvozden, moraće jednostavno malo ubrzati ovu igru. Ništa nije doprinjela ova igra bez golmana, spoljni dio mreže pogađa Petošević. Minuti 20 do povratka Savića, odmah brzo idu u realizaciju Dubičani, Đenadija nije bio precizan, Kovačević i na kraju Vojnoviću je ispala lopta. Kasni Vojnović, dva igrača manje u ovom napadu i prošao je Aleksej Petković. Prvi njegov gol na utakmici. 14-8 za Dubičane. Osjetna prednost kako se odmiče prvo poluvrijeme, jednostavno pokazuju gosti zašto su drugi na tabeli, zašto su se ove sezone borili i za plasman u Premier ligu Bosne i Hercegovine. Igraju sada odbranu 5-1, tu ispred je Dario Đenadija. Petošević, Janković, vratio se Kovačević na gol, brzo će arbitri podići ruke, upravo sada Janković, novi blok i nova odbrana za Šarenca.
još 7 sekundi do povratka isključenog igrača domaćeg tima. Manje od 10 minuta do kraja prvog poluvremena, vratit će se Savić. Kozara je kompletna, a sa krila još jednom Danilo Arsenić, danas također vrlo raspoložen. Četvrti njegov gol, isto toliko je postigao i kapiten Daniel Stijović. Plus 7 imaju Dubičani. Dubičani ove sezone, 15 pobjeda, 2 remija i 4 poraza. Savić nema sreće u ovom pokušaju, pogodio je stativu. Gradiški tim je ostvario 7 pobjeda ove sezone, od toga 6 u ovoj dvorani. 3 remija, uključujući ovaj posljednji u Derventi i 11 poraza. Mitrović. Stijović, pa Mitrović, tu je Đenadija. Petković. Pas iza leđa i novi pogodak Danilo Arsenić. Uigrane akcije, sve to izgleda lijepo za sve ljubitelje ovog sporta. 16-8 za tim iz Kozarske Dubice. Danilo Arsenić, 5 golova sa pozicije lijevog krila. Jednostavno, kada ovako se odlično izradi akcija, nema greške. Stančić je ovo prebacio. Brzo neiskorišten napad Đenadija. Arsenić opet je razmišljao, tu je bilo malo prostora. Odmah Arsenić želi da napadne, ali nekako stiče se utisak da je odustao u posljednjem momentu. Mitrović pa Stijović, ostavit će to za Đenadiju sa zadrškom. Treći njegov gol i ovo je izgledalo zaista fantastično. Mora opet da reaguje Nikola Stepanović. Jednostavno, kako odmiče prvo poluvrijeme, ništa ne štima u redovima gradiškog tima. Još jedan minut odmora. Završen drugi time-out trenera domaćeg tima u prvom poluvremenu. Ostao mu je još jedan. 17-8 za tim iz Kozarske Dubice. Istekao je i 23. minut. Da li mogu domaći smanjiti malo ovaj zaostatak pred najduži odmor između dva poluvremena? Savić opet pogađa stativu. Napravljen je ranije prekršaj. Bez isključenja, samo za 9 metara. Savić, dijagonala, probao je nekakvu padu. Opet je fauliran bek Kozare. Ćemo koliko će tolerisati ovo arbitri. Nova greška u napadu. Nove kontre. Brani Kovačević. Ipak pogodak. Mateja Mitrović. Vrlo blizu je bio Kovačević da dođe do nove intervencije. Vidjela
je to dobro, Tatjana praštalo i odmah je signalizirala pogodak. Savić, ovo će biti isključenje. Ovo će biti isključenje, Dario Đenadija, njegovo drugo, mali problem za goste. 25. minut utakmice je u toku. Ne slaže se naravno s ovom odlukom Danko Pralica i ja u prvi mah nisam primijetio da je ovo prekršaj za isključenje. Savić, Stančić. Kozara sa igračem više, da vidimo Janković, ide Cepelin, ide najbolja akcija na utakmici za prvi gol kapitena Marka Petoševića, konačno jedna sjajna i uigrana akcija domaćeg tima. Ovo smo željeli vidjeti svakako u ovoj utakmici u kojoj jedni i drugi igraju rasterećeno. Sjajno su ovo uigrali domaći. Fale ti golovi kapitena domaćeg tima. 5 minuta do kraja prvog dijela. Stijović, Mitrović, podignute su ruke arbitara, prijeti pasivan napad, ali danas ne ide Petoševića ništa, ovo je bilo jako loše dodavanje, jednostavno nije mogao Gvozden do ove lopte. Nova šansa za Dubičane sa igračem manje, ali je promijenio tu odluku Danko Pralica, izašao je golman, igraće se 6-6, nova prilika da dođu čak i na dvocifrenu prednost u finišu prvog poluvremena. Danas je cijeli dan u znaku rukometa, evo prečku pogađa Bižić. Tokom cijelog dana trajao je turnir u mini rukometu za dječake 2012. godišta i mlađe. Stančić sada prolazi do kraja. Drugi njegov gol. I kada vam kažem da je najefikasniji, onda je to dovoljno. Po dva gola Stančić, Đurić i Savić. Time out sada traži Danko Pralica, trener tima iz Kozarske Dubice. Napad gostiju iz Kozarske Dubice, pomenuo sam malo čas danas tokom cijelog dana rukometne utakmice u Gradišci u areni, turnir za mlađe kategorije za dječake 2012. godište. Na kraju je škola rukometa Banja Luka pobjedila domaću Kozaru u finalu. Petković. Nije moglo proći ovo dodavanje, opet svirana prekršaj. I evo odbrane za Kovačevića. Njegova peta, ostaje 18-10 za Dubičane. Manje od 3 minuta do kraja prvog poluvremena. Stančić, njegova karakteristična finta, umalo da izgubi posjed. Tu je Savić da
obezbijedi novi napad. Savić, Stančić, Stančić, biće deveterac. Todorović. Petošević, Savić, pore gola ide, ne znam da li ste čuli ovaj krik, njegovo nezadovoljstvo, i onda na drugoj strani Aleksej Petković postiže svoj drugi gol. Ne ide jednostavno ništa u napadu Kozare, finiš je prvog dijela, tri igrača imaju po dva pogotka, kod gostiju 5 Arsenić, 4 Stijović, 3 Đenadija, još 3 rukometaša sa po dva pogotka, plus 9 za tim iz Dubice. Stančić, ide paska Todoroviću, onda tu prekršaj čak dvojice ili trojice rukometaša iz Kozarske Dubice, žali se tu na povredu Mateja Mitrović. Ona će napustiti igru. Vraća se Danilo Arsenić, najbolji strelac na utakmici sa 5 pogodaka. Stančić još jednom je uhvaćen u bloku. Ovo je bio jako loš pas ka Todoroviću. Traže ovdje domaći igranje nogom, međutim puštaju sve arbitri i prečku sada pogađa Petković. Probao je atraktivno da lobuje Kovačevića, Stančić. I sjajan potez Aleksandra Gvozdena. Iako ne ide baš nešto u napadu danas, moramo to svakako reći da je tim iz Gradiške napravio dvije najljepše akcije u ovom prvom poluvremenu. Onaj cepelin za prvi gol kapitena Petoševića i ova kokica Aleksandra Gvozdena. Dva najbolja momenta u prvom dijelu. Još 10 sekundi. I prošlo je ovo dodavanje. Savić bit će sedmerac. Odbrana iz prostora pokazuje praštalo. 19-11 trenutni rezultat. Uslijedit će još sedmerac za Darija Đenadiju. Pogađa stativu Đenadija. Ne koristi ovaj sedmerac, tako da vrijeme je isteklo. Rezultat na poluvremenu 19-11 za ekipu iz Kozarske Dubice. Zasluženo vode gosti, rekao u ovoj rasterećenoj utakmici, pokazali su mnogo toga više u napadu, ali i u odbrani, i imaju ovih 8 pogodaka prednosti. Kratka pauza, poštovani gledalci, i onda se ponovo vraćamo u Gradišku arenu da ispratimo i drugo poluvrijeme.
Još jedan pozdrav, poštovani gledalci radio televizije Gradiška. Počelo je drugo poluvrijeme utakmice posljednjeg 22. kola za rukometaše u MTL prvoj ligi Republike Srpske. Duel dvije kozare, prvih 30 minuta pripalo je gostima rezultatom 19-11. Gosti imaju i prvi napad.
probat će sa pozicije pivota i pogađa Filip Toljević. Treći njegov gol. Nema pogotka opet na drugoj strani. I još jednom Đenadija. Četvrti gol za Darija Đenadiju. Nije iskoristio sedmerac u posljednjim trenucima prvog poluvremena. Stančić. Daleko su od gola Gradišćani, Savić. Ne može tamo sakrila Janković, ali iskoristio je drugi put i pogodio Jovan Janković. I ovo je ušlo. Aleksej Petković. Vrlo zanimljivo, tim iz Kozarske Dubice posljednji poraz je doživio 2. aprila i to je jedini u drugom dijelu sezone. Redom su pobjeđivali Glasinac, Slaviju, Kotor Varoš, Borac, Derventu, Bjeljinu, Drinu i Slogu. Jedini remi sa Banjalučkom Mladosti, 22-22, prolazi Gvozden. Gvozden je najefikasniji u redovima domaćih sa 3 pogotka. Dakle, Dubičani poraz jedini u proljećnom dijelu od Višegrada u gostima 28-23. Nakon toga remi sa Banja Lučanima, remi koji je možda i odredio putnika u Premier ligu Bosne i Hercegovine. 5 pobjeda za redom imaju Dubičani, ukoliko triumfuju danas imaće to 6 triumfa u posljednjih 6 kola prve lige. Đenadija, izlazi Savić, trebao je ići pas ka Arseniću, međutim nije to uradio Stijović. Neće tražiti drugi pokušaj, podignute su ruke, brani Kovačević, bilo je tu i povlačenja, naravno nije sviran prekršaj. Na isteku napada šesta odbrana za golmana domaćeg tima, Petošević, bit će deveterac. Gvozden, Petošević, Savić, ovo je bilo vrlo nezgodno, čak možda udarac i u lice. Pridigao se Savić, isključen Danilo Arsenić. Nešto grublji faul, ali pozdrav Arsenića i Savića i sve u redu sa bekom Kozare, to je ono najbitnije. Igrač više za domaći tim. Petošević. Savić. Nekako je prošla lopta do Gvozdena i nekako je pronašao on put do mreže. Četvrti gol Gvozdena. Odmah na klupu ide Šarenac. Igraće se 6-6. Prazan je gol Dubičana. A ovamo na sredini terena, Gvozden je pravio izolaciju za Đenadiju, brzo su odustali od tog taktičkog rješenja domaći i igraće 6-0 odbranu. Mnogo utekmica unazad, 5-1 je bila odbrana Kozare. Odličan Janković je ukrao ovu loptu i onda će ošutati ovako preko cijelog terena i nije bio precizan Janković, no zanimljiv je to bio pokušaj. Svakako, gol je bio prazan, malo je nedostajalo da nakon te sjajne odbrane dođe do svog trećeg gola večeras. Ovako ostaje 22-14. Stijović, Đenadija, nema tu prolaza kraj Gvozdena. Đenadija.
Odignute ruke sudija, preti pasivno Đenadija. Prekršaj. Još jedno dodavanje ostalo Dubičanima u ovom napadu, mora Đenadija to da završi. Đenadija, dobar blok domaćeg tima, ali i dalje je posjed za Dubičane, i dalje su podignute ruke sudija, tako da opet bi tu trebalo eventualno jedno ili dva dodavanja. Đenadija preko gola. Stančić. Stančić ide do kraja. Treći gol za Stefana Stančića, brzi centar Dubičana, prekršaj. Udarac po ruci, pokazuje Vesna Balvan. Zaustavljeno je vrijeme, ostao je Todorović na parketu. Obrisat će se tu parket. 37. minut utakmice, gosti i dalje imaju veliku prednost, stvorenu u prvom poluvremenu, 19-11 je glasio rezultat nakon 30 minuta. Stijović, izlazi Savić, vrlo agresivno. Opet Stijović. Ovo će biti isključenje za Savića. Vrlo ljut Savić zbog ove odluke arbitara. Ne miri se i dalje s tom činjenicom Srđan Savić, ali je Tatjana Praštalo pokazala na isključenje. I objasnili su Saviću zbog čega, zbog tog predužeg povlačenja. Kozara ima igrača manje. Odmah to koriste Dubičani, ovu situaciju sa igračem više, Aleksej Petković, četvrti gol, 23-15, taman kada je Kozara malo smanjila taj rezultatski zaostatak, desio se to isključenje i ovaj vrlo brzo primljen pogodak, tako da je Kozara sa igračem manje još minut i po. Izašao je Kovačević, ušao Bjelajac, probaće bez golmana Kozara ovaj napad. Stančić, Bjelajac, Petošević za Jankovića, Janković, visok je Todorović, ali brani Šarenac. Ipak na kraju sedmerac je za domaću ekipu. Odličnu je poziciju izgradio Željko Todorović, uspio doći do te lopte, ima veliki raspon ruku. Na kraju je Šarenac došao do odbrane, a sedmerac će izvesti Petošević, koji ima samo jedan pogodak s prvog poluvremena, evo i drugog. Gol sa igračem manje za minus 7. Đenadija. Traže domaći loptu, međutim na kraju Kovačević brani i onda iz popravnog novi pogodak za Dubičane. Petković peti gol, Stančić brani Šarenac, 9 metara za domaću ekipu. Koja ima još 10 sekundi, igrača manje, Petošević. I ovo je bilo ka licu, tako da odmah Vesna Balvan pokazuje na 2 minuta. Daniel Stijović je isključen.
Bilo je dosta tih neopreznih prekršaja ka licu. Najprije ka Saviću, a onda i sada ka Petoševiću. Kompletna je Gradiška Kozara, Dubičani sada imaju igrača manje. 24-16, 39. minut utakmice. Petošević, Savić, on će ovo završiti. Treći gol za Savića, ima u to i dva isključenja, mora biti vrlo oprezan u ovih 20 minuta do kraja. Promjena, izlazi Petošević, na parket je ušao Saša Gogić. On će tamo na poziciju lijevog krila, tu je i Janković. Vidjet ćemo kako će to izgledati u napadu ili će odmah Petošević ući u igru po osvojenoj lopti. Griješi Mitrović, može li Janković do ove lopte? Ne može, ipak nije bio to precizan pas Saše Kovačevića. Kada bi gledali statistički ove duže pasove, mislim da čak ni jedan nije prošao na ovoj utakmici što se tiče domaćeg tima. Mitrović, Savić ovdje tražio prekršaj, na kraju je sviran njegov faul. Vrlo nervozan Srđan Savić. Vidjet ćemo da li će izdržati do kraja ove utakmice. Griješe u napadu u Dubičani, Savić, Stančić. Ništa od pogotka. Prekršaj i četiri koraka. Mnogo posla danas za Vesnu Balvan i Tatjanu Praštalo, iako je utakmica bez rezultatskog značaja. Janković, prolazi Jovan Janković. No, stalo je i jednima i drugima ovdje doći do pobjede u posljednjem kolu. Mnogo bliži tome su Dubičani, 24-18. Za njih bi ovo trebalo biti 16. pobjeda u ovoj sezoni. Ukoliko ovako ostane, tim iz Gradiške imaće 12 poraza na kraju. Đenadija sa 10 metara, otišlo je to pored gola. Opet dobra odbrana Gradišćana. Savić ide do kraja i pogađa. Srđan Savić dobija i aplauz sa tribina. Vrlo dobro je ovo odradio Srđan Savić u napadu. Pokušava Gvozden tu ukrasti loptu. Ranije su se oglasili arbitri i svirali prekršaj Savića koji će van terena. A ušao je Bjelajac. Dobra borbena utakmica, iako, kao što smo pomenuli, ne znači ni jednima ni drugima, ipak žele se dostojno oprostiti od ove sezone. I sada tu nadskočio sve u odbrani domaćeg tima. Aleksej Petković je postigao svoj 6. gol. I najefikasniji je rukometaš na utakmici. Đenadija ima 4. kao i Stijović, 5, Arsenić. Petošević kroz noge Šarencu prolazi ova lopta za kapitena Kozare, 3. pogodak večeras. Stijović odmah to rješava. Daniel Stijović bez mnogo razmišljanja. Stančić, ovdje je bilo duže povlačenje, opravdano isključenje za Danila Arsenića. Njegovo drugo na utakmici. Prilika je za Kozaru da dođe na minus 5. Podsjećamo, 8 golova razlike je bilo na poluvremenu.
Uz to im ide na ruku da imaju igrača više u ovim momentima. Uz nešto agresivniju odbranu. Odličan pas ka Jankoviću koji prolazi četvrti put večeras. Mogla bi Gradiška Kozara dodatno ublažiti ovaj rezultatski deficit 26-21. Prazan je gol Dubičana. Igrač manje još minut i po. Stijović. Đenadija. Neće žuriti naravno Dubičani u ovom napadu. Đenadija ide to pored gola. Dobra odbrana domaćeg tima, još minut sa igračem više. Janković, još jednom prolazi Jovan Janković. Da li će trener Pralica tražiti timeout? Hoće. Aplauzi za Gradišku ekipu koja je na minus 4 u ovim trenucima, 26-22. Prepolovljena je prednost Dubičana u ovim trenucima u 45. minuti. 19-11 je bio rezultat na poluvremenu, sada je 26-22 i gosti imaju igrača manje, još 40 sekundi. Stoga je maločas i Danko Pralica tražio minut odmora. Vrlo značajan napad. Pogotovo za tim iz Gradiške ukoliko uspije da se odbrani Stijović. Đenadija. Odličan Janković u odbrani. 20 sekundi. Gradišani sa igračem više. Potrošili su dosta vremena Dubičani. Će li biti pasivan napad? Za sada još ne podigu. Evo, upravo sada podižu ruke arbitri iz Banja Luke. Stijović, kompletna je Kozara iz Kozarske Dubice. Potrošili su ovdje gotovo minut. Na kraju su izgubili loptu. Odlična odbrana Gradiškog tima. Ipak i taj igrač više. I evo šanse da se priđe na samo minus 3. Vrlo loš je ovo bio napad. Kako je ljut Nikola Stepanović, a kako i ne bi bio nakon ovako prokockanog napada. Stijović može proći i prolazi. Daniel Stijović, šesti njegov gol. Umjesto maločas na minus 3, sada je plus 5 za Kozaru iz Kozarske Dubice. Ušli smo u posljednjih 15 minuta ovog susreta, posljednjih 15 minuta za ovu sezonu. Janković se raspucao i dolazi do šestog pogotka Jovan Janković. Za njega je vrlo upitno da li će i naredne sezone nositi dres Gradiškog prvoligaša. Ovo je bilo vrlo loše, odmah se vidjelo da nije dobro izbacio tu loptu Mateja Mitrović. Petošević.
Stančić prolazi, Stefan Stančić, četvrti njegov gol sada. I Fortuna je naravno na strani gradiškog prvoligaša, prolazi sve za razliku od prvog poluvremena. Oduzeta je lopta Dubičanima, moram priznati da nisam ni primijetio šta se desilo u ovim trenucima dok smo upisivali ovaj gol Stančića. Greška pri izvođenju lopte na centru i sve vide Vesna Balvan i Tatjana Praštalo. Nakon onih minus 8 na poluvremenu, ko bi rekao da će nakon 15 minuta domaći tim imati napad za samo minus 2. Petošević. Prekršaj za 9 metara. Ako uspiju izdržati gradiški rukometaši u ovom tempu, može ovdje biti neizvjesna završnica. Janković ima dosta prostora, brani Šarenac i još jednom Šarenac. 10. i 11. odbrana za Lazara Šarenca. Vidjet ćemo na kraju utakmice, ali ovo može biti moment koji će prelomiti na stranu gostiju. Naravno, ima još dosta vremena. Čista situacija za Jankovića, koji je i najefikasniji u domaćim redovima. 6 pogodaka, onda je iz popravnog probao Gvozden, nije pogodio. Na drugoj strani još jednom prolazi Aleksej Petković. 7. gol za Petkovića, on je najefikasniji u redovima Dubičana. Đurić briše parket i nastavit će se utakmica. Petošević i vrlo lijepo kapitenski Marko Petošević, njegov četvrti gol večeras. Dobra odbrana Jankovića, zaustavljen prvi nalet gostiju. I sada će ići nešto mirniju realizaciju ovog napada. Stijović, Đenadija. Stijović, opet identičan prekršaj Jankovića. Đenadija, to ide preko gola, nema ni prekršaja. Može Gvozden do lopte, opet rizično dodavanje. Na kraju smirit će to sve domaći rukometaši. Polako ulazimo u sam finiš utakmice, još 10 minuta. Savić brani Šarenac, bit će 7 metara i isključenje. Bit će sedmerac i isključenje. Miloš Biga je zaradio 2 minuta, a novi sedmerac ima kapiten Marko Petošević. I opet pogađa. Pogađa Marko Petošević. Upisat ćemo ovaj 50. minut utakmice. 2 gola razlike nakon što je u prvom poluvremenu Dubica imala priliku i za dvocifrenu prednost. Na kraju poluvremena su imali 8 razlike. Evo 20 minuta u drugom dijelu i domaći su samo na minus 2. Đenadija, igrač manje je za tim iz Kozarske Dubice. Prazan je gol gostiju, Stijović. Pustio je tu na vrijeme Savić Filipa Toljevića, koji stiže do četvrtog pogotka. I uspjeli su gosti postići gol sa igračem manje. Doduše, akcija je bila 6-6. Savić, Petošević, Stančić. Savić, ko će rješavati, Đurić, ispala mu je lopta, nije mogao uskočiti sa pozicije desnog krila.
igrača više ima Kozara, još 30 sekundi, ali prijeti pasivan napad. Savić, loše dodavanje. I smirit će to sada Dubičani, vrlo pametno jer imaju igrača manje, još 10 sekundi. Idu ipak u realizaciju napada Stijović. Ne može proći ovo dodavanje. Gogić, ide kontra za Kozaru, ide Đurić. I sjajno pogađa Đorđe Đurić. Treći njegov pogodak. Vrlo je ljud Danko Pralica, moramo opet reći sasvim opravdano, jer Dubičani su usporili taj napad, imali su još 15 sekundi igrača manje, ali onda jednostavno Stijović krenuo u tu realizaciju i mislim da je napravio veliku grešku. 52. minut, dva gola prednosti, brani Kovačević. Aplauzi sa tribina, čujete i ove uzvike, bravo Sale, njegova osma odbrana. I Kozara ima napad za samo minus jedan. Petošević, promjena u odbrani Dubičana. Sada je 5-1, ispred je Stijović. Petošević je prošao, međutim, oglasili su se arbitri, svirali faul. Bila su i četiri koraka, pokazuje Vesta Bolan. Moglo bi se reći da je ovo prava senzacija ukoliko se vrati gradiški tim. Još jedno isključenje za goste. Samo što se vratio isključeni igrač, sada nova dva minuta za tim iz Kozarske Dubice. To je kapiten Daniel Stijević, njegovo drugo isključenje, on ima šest pogodaka. I evo jedne vrlo dobre pozicije za Gradišku Kozaru da dođe na gol za ostatka. Savić. Stančić nekako nakon prvog poluvremena, ova utakmica je bila jednosmjerna ulica, ali Gradiški tim se probudio. Đurić, ovo će biti sedmerac. Ovo će biti sedmerac. Gestikuliše tu Tatjana Praštalo i objasnila je zašto. Odbrana iz prostora. 2 od 2 sa 7 metara ima kapiten Marko Petošević i treći put je uzeo loptu i opet sjajno pogodio. Gdje se spajaju prečka i stativa, pronašao je cilj Marko Petošević, šesti njegov gol i Gradiška Kozara je na samo gol za ostatka u 54. minuti utakmice. Dubičani imaju i igrača manje. Đenadija. Jedna od najboljih utakmica u ovoj dvorani u proljećnom dijelu sezone koju smo gledali. Kakav povratak tima iz Gradiške. Ponavljam to nekoliko puta za one pogotovo koji nisu bili sa nama u prvom poluvremenu. To je bila jednosmjerna ulica. Dubičani su bili bolji i u napadu i u odbrani. Imaju imali osam razlike nakon 30 minuta i sada Janković je pretjerao u odbrani i zaradio isključenje. Za ovih gotovo 24 minuta u drugom poluvremenu Gradišani su pokazali da im ipak nije mjesto u donjem dijelu tabele. Đenadija probaće sa krila i prolazi Danilo Arsenić. Dugo ga nije bilo, u prvom poluvremenu je zaista pogađao sa ove pozicije. Šesti gol Danilo Arsenić. Još 10 sekundi i Dubičani će biti kompletni, ali Kozara će imati onda još minut i nešto. Igrača manje, prolazi Petošević. Ono što sam govorio za kapitena Kozare, ako se ne varam, u prvom poluvremenu jedan ili dva pogotka je imao, evo ga sada već na cifri od 7 golova, to je ono što je falilo domaćem timu. Đenadija, igrač više za Dubicu, brani Kovačević i još jednom! Kakve dvije odbrane za Sašu Kovačevića, diže i publiku na noge.
jubilarna 10. intervencija i vidjeli ste ovu reakciju gradiške publike, omogućio je svom timu napad za izjednačenje. Trideset sekundi je domaći tim sa igračem manje, ali 56. minut, napad za izjednačenje. Kakav povratak u utakmicu gradiškog prvoligaša. Savić brani Šarenac, 12. odbrana za golmana Kozarske Dubice, Marsenić, odnosno Arsenić. Biće vraćena ta lopta. Nisu uspjeli domaći doći do izjednačenja, kompletni su. 4 minuta do kraja ove vrlo kvalitetne i zanimljive utakmice. Stativa, vraćeno je to na 9 metara. Počeo sam rečenicu da je mogla uživati gradiška publika danas. Dženadija još jednom prolazi. Njegov peti gol. Janković. Ulazi Todorović. Savić. Savić, sa 9 petara, odvažio se Srđan Savić, jedan od najiskusnijih. Svakako zaočekivati da će on uz Petoševića rešavati ove posljednje napade. Stijović, bit će deveterac. Drugo poluvrijeme je nekako ogledalo tima iz Gradiške kako bi to trebalo izgledati. Naravno, nisu uvijek uslovi isti, uvijek neko nedostaje, tu su i povrede i raspoloženje, naravno i treninzi. Dženadija brani Kovačević. Nova intervencija za Sašu Kovačevića, po drugi put je obezbjedio napad svom timu za izjednačenje. Sam finiš utakmice, gledat ćemo neizvjesnu završnicu. Stančić. Peti gol Stefana Stančića, izjednačenje u 58. minuti. 31-31, kakav povratak u igru gradiškog tima. S pravom su ljuti Danko Pralica i Goran prema sunac na klupi Dubičana, jednostavno veliki pad u igri gostiju i moramo to svakako podvući. Mnogo, mnogo bolja igra gradiškog tima i u odbrani i u napadu za ovih gotovo 28 minuta drugog dijela. Izašao je Bjelajac, posljednja promjena pred početak napada Dubičana, ušao Jovan Janković. 31-31, tačno 2 minuta do kraja utakmice. Čuju se i zvižduci sada za goste. I publika naravno daje ogromnu podršku za gradiškog prvoligaša. Biće zaustavljeno vrijeme, tu je povrijeđen Aleksej Petković. Biće sve u redu sa Petkovićem, nastavljena utakmica i dalje zvižduci za goste. Stijović to ostavlja, imao je dosta prostora tu Aleksej Petković i prošao je njegov osmi gol. 32-31, Petošević zaustavljen. Petošević,
Janković, pogađa Jovan Janković. Sedmi gol za lijevo krilo Kozare, sedam ima i Petošević. 32-32. Đenadija, idemo u posljednjih 60 sekundi ove vrlo uzbudljive i kvalitetne rukometne predstave za kraj sezone. Time out traži Danko Pralica, imaće priliku da složi napad u posljednjoj minuti. Vidjet ćemo šta je smislio Danko Pralica u ovom vjerovatno i posljednjem napadu za goste iz Kozarske Dubice. 32-32, ovo svakako može biti škola za budućnost. Ogroman je pritisak. Ovo je greška Dubičana, ovo mora biti lopta za Kozaru iz Gradiške, tako je, pokazuje to Tatjana Praštalo i biće zaustavljeno vrijeme. Kako sada stoje stvari, Gradiški tim će imati napad za pobjedu na ovoj utakmici, ali prije svega je bitno da bude sve u redu sa Aleksijem Petkovićem, koji je doživio jednu povredu, evo pomažu mu Srđan Savić i Saša Kovačević da izađe van terena. Nadamo se da nije u pitanju neka ozbiljnija povreda, da će biti sve u redu sa odličnim bekom iz Kozarske Dubice. Ono što je svakako bitno, kreće napad Gradiške Kozare za pobjedu. Ko bi to rekao nakon onih prvih 30 minuta, eto šta je rukomet, ovu utakmicu svakako treba pogledati više puta. Time out Nikola Stepanović, ide sada to sve posložiti trener domaćeg tima za ovaj vjerovatno posljednji napad na utakmici. Sekundi je ostalo rukometašima Gradiške Kozare za realizaciju ovog napada. Da vidimo. 32-32, mnogo neizvjesnih utakmica smo vidjeli u areni u ovoj i u prethodnim godinama. Podignute su ruke, mora to završiti. Gvozden prolazi! Aleksandar Gvozden, ali ima još 5 sekundi. Na kraju ipak ništa od ovog napada i
Gradiški tim je došao do nevjerovatnog preokreta, poštovani gledalci. Aplauz za rukometaše Kozare iz Gradiške, ali i za Dubičane na današnjoj predstavi. Pa šta reći na kraju? Dubičani su na poluvremenu imali 8 golova prednosti, 19-11, međutim u nastavku apsolutna dominacija Gradišćana za veliki preokret. U 50. minuti su imali 2 gola za ostatka. U 58. je Kozara došla do prvog izjednačenja. 31-31 i na kraju ovim pogodkom Gvozdena dolaze do nove pobjede za kraj ove sezone. Zaista nevjerovatna utakmica u kojoj smo mogli uživati. Ovo je 8. pobjeda Kozare u ovoj sezoni za veliko slavlje koje možete vidjeti sada. 7. na domaćem terenu. Zaslužili su to ovi momci. Sada slijedi odmor i onda pripreme za narednu prvoligašku sezonu. Za kraj još da kažemo, kod gostiju Šarenac imao 12 odbrana, Petković 8 pogodaka, 6 Stijović i Arsenića, 5 je dodao Đenadija. U domaćim redovima 11 odbrana Kovačevića, po 7 golova Janković i Petošević, 5 Savić, Stančić i Aleksandar Gvozden, uključujući i ovaj za veliko slavlje. Kozara je sezonu završila vjerovatno na 9. poziciji sa 19 bodova i mogu biti zadovoljni u taboru gradiškog prvoligaša. Toliko što se tiče rukometa za ovu sezonu u Prvoj ligi Republike Srpske. Hvala vam na pažnji, poštovani gledaoci, i naravno ostanite uz program Radio Televizije Gradiška.